Dobroveče. Dodik ne voli Sarajevo. Tako valjda ispoljava ljubomoru zbog tvrdnji da je sarajevski ćevap bolji od banjalučkog. Istovremeno, patrijarh Irinej želi da Republika Srpska dovrši započeto. U Zagrebu, u centru grada, postrojili se crnokošuljaši. U Cazinu čovjek se sam zapalio zbog suda koji 16 godina razvlači sudski spor. Ovo je Balkan i 1. mart je. Bosni i Hercegovini sretan dan nezavisnosti. Mreža objavljuje. Treći kanal, treći entitet ili kantonizacija cijele Bosne i Hercegovine malo ostvarivo, puno skrivenog i puno razloga za priču o novom ustrojstvu države. Aerodrom Tuzla, političko upošljavanje, namješteni konkursi i selekcije za sigurnu otpremu putnika. Pljačka željeznica, prvi dio, milionske štete preduzeću za blagostanje bivših direktora. Slučajnim presretanjem prijevoza inspekcija Republike Srpske razotkrila uvoz zaraženih sadnica maline. Na granici nije bilo ozbiljne kontrole. Od Titovog drvara ništa skoro ostalo nije. Tamošnji mještani srpske nacionalnosti traže kanton. HDZ-ova vlast ih upućuje da to traže u Republici Srpskoj. U centralnom dijelu države zagovaraju uvezivanje kantona, a u zapadnom dijelu Hercegovine težnje za trećim entitetom idu preko težnji ka trećem TV kanalu. Čudnija od jada logika. Merila Dizdarević. Drvar, grad u kojem tišina doima i u kojem će vama mještani reći da je mladost ovom prostoru davno rekla zbogom, iz nemoći da promijene stvari. Planiram ići raditi u Zagreb ili studirati u Zagreb. Zbog čega? Zato što u Drvaru nema perspektive. Pravoslavna djeca idu u RS, a katolička djeca idu u Hrvatsku i to je tako tu. Podjele, nezaposlenost, stalne razmirice na relaciji kanton koji je pod HDZ-ovom vlašću i općina koju vode SNSD dovele su na scenu nove priče. Lokalni Srbi traže svoj kanton ili savez srpskih općina. Za njihove predstavnike to bi bio spas, kažu, i tvrde da za kantonalnu vlast gotovo ne postoje. Ne vidim i sebe ni u nekom bošnjačkom velikom kantonu gdje će opet biti ono dominacije i nemate ni kao i sad trenutno. Znači, tražimo rješenje da traži ustav da se to reguliše, da ove opštine koje su van praktično iče i jednog sistema, da direktno pripadnemo federaciji, da federacija ima i direktno financiranje, direktni odgovor, ili da skupi, to su ove opštine koje su, znači, od Ključa, Drvara, Grahova, Krupe, Petrovca, ovdje gdje ima ta većina gdje je bila, da se zaštiti, da se bi ostanu tu. Ove su ideje došle i do onih koji vode RS. Međutim, teško je očekivati da će Milorad Dodik podržati bilo koga ko radi protiv njegovog prijatelja Dragana Čovića, pa čak i ako taj neko dolazi iz srpskog naroda. Istovremeno, visoka politika u Sarajevu krupnim riječima, a nikako koracima, lomi koplja sa mehanizmima i koordinacijama. Dobili smo ga na način na koji smo očekivali da ćemo ga dobiti, jer se opet izašlo u susret Čoviću i njegovim zahtjevima da se kantonima daju prava koja zapravo su do sad bila rezervisana isključivo za državu Bosnu i Hercegovinu i jednim dijelom za entitete. Sad su i kantoni uvedeni u taj rang. Bukvalno sad svaki zakon koji dolazi valjda po ovom reformskom kursu sadržen u treću entitetsku klauzulu. Treći entitet, stara priča. Stara su i stremljenja, ali ima i novih pokušaja da se ozvaniči etnički čist prostor. Ja se neću bunt protiv trećeg entiteta uopće, to je jedno od rješenja uređenja Bosne i Hercegovine. Ja predlažem 4 federalne jedinice već uporno nekih 5-6 godina i nadam se da ćemo to do rješenja doći. Lider SDA Bakir Izetbegović za mrežu tvrdi, nema ustupaka na štetu države i građana. Priča o trećem entitetu kaže nije realna i neće proći. Ne postoji spremnosti u bošnjačkom korpusu da prihvate neki treći entitet. Ekskluzivan hrvatski entitet. Dakle, to sam ponovio do sad bezbroj puta. I mislim da naprosto ne treba pokušavati ići u tom smjeru. I mislim da nije dobro da hrvatski političari dobivaju izbore na tome i da obećavaju svom narodu, svom hrvatskom korpusu nešto što neće moći dobiti. Dakle, sa nama se ne može niti razgovarati o stvaranju novih entiteta. I ova dva su nam previše. Bosansko-hercegovačkoj politici je bilo zalud ponavljati da nam treba funkcionalnija država, da administracija guta silu novca. Nije prihvaćena ni američka inicijativa iz 2012. godine da kantoni u federaciji budu ukinute ili da njihov broj bude smanjen. Zato pojedini kantoni grcaju u dugovima, a neki bez pomoć federacije ne bi opstali. Primjer, bosansko-podrinjski kanton Goražde. Za funkcioniranje im fali 8 miliona maraka. Bosansko-podrinjskom kantonu
prema ustavnim nadležnostima je potrebno za opstanak i za izmirenje osnovnih funkcija 37.773.000, to je cirka 38 miliona bez kojih mi ne možemo normalno da funkcionišemo. Naši vlastni prihodi su u iznosu, evo, po projekciji prošlogodišnjoj, prihoda oko 30 miliona. Pokušaju promjene državnog uređenja svjedočili smo 2008. u Prudu, pa je bila Banja Luka, Butmir. Aprilski paket 2011. je pao i svaki naredni pokušaj ustavnih promjena padao je prije nego što je i počeo. Čak su i učesnici tih skupova zbijali šale na njihova okupljanja. Što kaže Muja, kad je padao sa 50. kata, negdje oko 20. kata, za sad je dobro. Nove ideje o reorganizaciji federacije idu prema spajanju kantona. Inicijativa dolazi iz stranke Demokratske akcije. Cilje pojašnjavaju pojednostavljenje i pojeftinjenje glomaznog aparata. Pretpostavljam da će biti spremnost svih kantona sa bošnjačkim, predominantno sa bošnjačkim stanovništvom da se ujedinjuju sa Sarajevom. Tako da može doći do jednog mega kantona koji bi možda čak obuhvatio sve te kantone. Ali evo za početak, mislim da bi to bilo Sarajevo, Goražde, Zenica. Također, u SDA smo razgovarali o mogućnosti još ranije spajanja dva mišovita kantona, SBK i HNK. Dakle, namjesto dvije vlade ili namjesto tri vlade i tri parlamenta da imate jedan. Ovakve promjene, kaže Izetbegović, iziskuju rasprave, analize struke i stav građana, pa se u njih ne bi ulazilo prije 2018. godine. Sve bi vodilo ka evropskim regijama, odnosno regionalizaciji države u cjelini. Međutim, na samu ideju stiže otpor iz RS-a, posebno jer bi takve regije dirale u teritoriji manjeg BH entiteta. Nije moguće, naprosto. Mi smo suočeni sa ranijim zahtjevima SDA koji traže pet nekih regija u Bosni i Hercegovini. Čak i međunarodna zajednica podržala neke formiranje regija što smo razvali. Kao što znate, da to više ona sedra, kako se zvala ona sedra? Vedra, ova ona, jeste. Dogo više nema, naravno. Mislim da nije realno. Jedina realnost koja postoji, to je Dejtonski sporazum, organizacija u skladu s tim. Republika Srpska je unijela svoj suverenitet i teritorijalnu cjelovitost u Bosni i Hercegovini Dejtonskom sporazumu. I u tom pogledu ne misle ništa više da daje Bosni. Kako će onda Dodik objasniti srpskom narodu u Drvaru da im je dobro, kad nije? To vjerovatno samo zna njegov SNSD, od kojeg domicilni Drvarčani traže barem Savez opština ili kantona. Oni su već izašli sa inicijativom da u Savezu budu Drvar, Glamoč i Grahovo, a poželjni su i Bosanski Petrovac i Ključ iz Unsko-sanskog kantona kao multietničke općine. Oštro je reagirala HDZ-ova vlast u kantonu 10. Prvi čovjek kantona Draško Dalić tvrdi da je cijela priča dio priprema za lokalne izbore. Pa ovdje se radi o prostoru općina gdje je većinsko srpsko pučanstvo. Međutim, evo, ja bih im preporučio ovim inicijatorima da ipak okrenu se možda i da malo podebljaju tu inicijativu sa susjednim općinama u Republici Srpskoj, pa da onda stvore konsenzus svih političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Zaista ne mogu je zvati predizbornom kampanjom, mogu je samo zvati nekom potrebom da se o problemu i rješenju potencijalnom stalno razgovara i nameće kao problem. Ali nisam uvjeren da ćete? Nisam uvjeren zato što još uvijek ne vidim zrelost i odgovornost visokih politika, federalnih, kantonalnih, prema ovom problemu. A dok politika političi za građane Drvara mnogo bitnija priča od ustavnih promjena jeste ekonomska. Sami za svoj grad kažu sahranjen je, a prazan želudac ne razmišlja mnogo o etničkoj ili teritorijalnoj pripadnosti. Zajmio sam 20 maraka da podignem lijekove, evo lijekova. Da ne mislite da lažem. Jedne, dvoje, troje. Mi nismo ni protiv jedne političke partije, ali jesmo protiv uništavanja ovoga grada i sad ćemo svim mogućim sredstvima da sprečimo uništavanje već uništenog, nažalost, grada. Međutim, inicijatori ideje o novom kantonu ili, kako kažu, Savezu srpskih općina, istrajni su u namjeri da reorganiziraju ovaj dio Federacije Bosne i Hercegovine. Smatraju da bi tek tada bili ravnopravni. Možda bi tada njihova djeca mogla izučavati predmete i učiti iz udžbenika na maternjem jeziku, što sada nije slučaj, kao na primjer u osnovnoj školi u Glamoču, gdje Srbi ne mogu učiti srpski jezik. Isto kao i u Republici Srpskoj, gdje se ne priznaje bosanski jezik. I tako do vrha, pa i medija, koji bi mogli biti na početku reda za novi troslojni poredak,
s obzirom da brojni u ovoj državi priču o trećem entitetu poistovjećuju sa onom o trećem kanalu. Vidim da su preostale još dvije želje koje bi se mogli ispunjavati HDZ-u, a to je da se uvedu ove etničke izborne jedinice i to je podjela javnog servisa. I to je, mislim, definitivno ekser u kovčeg podjele Federacije Bosne i Hercegovine, pri čemu ni SDA ni HDZ i ne pokušavaju i ne spominju uopšte nekakav preustroj države Bosne i Hercegovine ili eventualno preustroj ili zadiranje i diranje u granice Republike Srpske. A Drvar, nekadašnje povratničko čudo, postao je općina iz koje se povratnici ponovo iseljavaju. Grad koji je sve manje dobra kuća za ljude, ma iz koje nacije dolazili. Ljude ovdje ne interesuje, ni kantoni, ni ovo. Ljudi bi bili najzadovoljniji da bude nekadašnja BiH, kao što je i bila prije rata. A ljudi ne interesuje ni politika, ni kanton, ni ovoliko vlada, poslanika, savjetnika, sekretarica, vozača, auta. Vjerujte. Što je najidealnije rješenje za vas, kao građanina? Pa mene kao mene da bude, što kažu, da me predstavlja bilo ko, da li on bio Bošnjak, da li Hrvat, da li Srbin, da li Jevrej, ali da me stvarno istinski predstavlja i da se bori za mene. Iseljavanja iz Bosne i Hercegovine su postala trend. Ljude iz države tjera nezaposlenost, ali i prazne priče, pusta obećanja, neriješene dileme. Bog možda nekim i oprosti kako to traži ovaj grafit, ali svjetovno bi značilo teško da će građani politici u cjelini oprostiti nemoć da stvari krenu na bolje. Osim ako se zemlja naopako ne okrene, pa jednom prevlast u Banjoj Luci dobije HDZ, u Zenici SNSD, u Tomislavgradu SDS, u Širokom SDA. Sanjajmo da bi ljepše živjeli. Tuzlanski kanton. Postizborna podjela plijena još traje. Ogleda se kroz političko upošljavanje. Primjer je Tuzlanski aerodrom. Puno provjera nema, pa ima prostora i za pripadnike selefijskog pokreta. Kad tajna odleti u nebo, bit će kasno. Omer Hasanović. Edvin Omerović, pripadnik je selefijskog pokreta. Prioritetno je zaposlen na posljednjem konkursu na Tuzlanskom aerodromu. U njegovim rukama je sigurnost aviona i stotine putnika koji putuju u Europu sa ovog izuzetno frekventnog aerodroma. Ma sve što ima veze s avionom, to jednostavno, znači, osiguravaš avion, poziciju aviona, a samo znači ne parkiramo avion. Ubrzo nakon što je dobio posao, Omerović je skupa sa svojim kolegom Refikom Osmanovićem tražio da se na aerodromu otvori mešdžid. Ja sam ništa tu spodno poslovođa mi rekao, ona bila jednako prostorija mala, ona govorio o tom što uzmi ključ, ono... I kolega ovaj Osmanovića? Jest nas dvojica. Njih smo obavimo namaz tu, ono, tu mislim to svi znaju, znači, nema šta. Osmanović, međutim, nije želio da stane pred našu kameru i on je također prošao konkursne procedure. Ne, niste govorite, nisam nas pogledati. Ja. Hvala vam puno. Kako je slišao putem konkursa? Sve kako? Putem konkursa, sve je regularno zakonito. Ja. Omerović je inače član selefijskog udruženja Oaza u Tuzli, koji vode istaknuti selefijski predavači, među kojima je i Hajrudin Ahmetović, poznat po radikalnim vjerskim stavovima. Išao sam na predavanje, išao sam neki dan na predavanje u BKC, znači to nije sporno. On su nevladna organizacija, kako znam da radi ništa van pameti. Za menadžment aerodroma u tome nema ništa sporno, no za sigurnosne agencije i tekako ima. Istraga je otvorena, nekoliko svjedoka je već saslušano. Čekaju se rezultati provjera. Unatoč svemu, menadžment tvrdi da su odabrani najbolji kandidati, čija imena nikada nisu javno objavljena. Na taj konkurs javilo 1100 ljudi. I da smo mi na neki način u fazi prijema, nismo još primili nekih 64 pa 100. A ovih 900 ljudi je normalno da se na neki način žale, pričaju i sve te neke stvari. Umjesto konkursom planiranih 64, Karasalihović je zaposlio 108 radnika. Za njih 44 konkurs nije raspisivan. Za razliku od Omerovića i Osmanovića, Izudin Imamović nije imao sreće. Njegovih 15 godina iskustva i rada u NATO snagama na identičnim poslovima za menadžment aerodroma nisu ništa značili. Strogi NATO standardi koje je prošao na Tuzlanskom aerodromu, tvrdi Imamović, ne važe. Ovdje ne pije vode,
otprilike ove nisam stranački podoban i to je, mislim, suština svega toga. Jednostavno tako nisam zadovoljio. Suštini niste imali nikakvu tu vezu, jel? Pa nisam imao tih, što bi rekli, konekcija sa, ni s politikom, ni sa tim sa tom vodećom strukturom. Abdulselam Mustafić je imao političke konekcije. Prvo je ispred svoje kuće postavio zastavu SDA, bilbord sa plakatima načelnika Kalesije, u čijem je izbornom štabu bio najaktivniji član, pa je potom postao član izvršnog odbora Kalesijske SDA, da bi na kraju svoj angažman naplatio zaposlenjem na Tuzlanskom aerodromu. Ovo je samo dio spiska zaposlenih prema stranačkim i rodbinskim kriterijima. Spekuliše se da je bilo i kupovine radnih mjesta. Moje mišljenje da je bilo. Šta? Pa uzimanje novca. Za posao. Za posao, da. Jer ipak to je posao na, ono, na budžetu. U nadzornom odboru Tuzlanskog aerodroma također tvrde da zapošljavanje nije bilo transparentno. Nikad ovi nisu istrili spisak, bravo. Kad pokrije neku istragu i ja stojim, evo, trebam biti svjedok, nekom biti svjedok. A pokoj ljudi zapisani sa... Ne znam, zaista ne znam. Znači ja, čak su bili običali da ću znat, nikad nisam ni vidio spisak taj, nisam znao koliko je bilo. Temeljitu istragu netransparentnog zapošljavanja traži i Komisija za borbu protiv korupcije. Stranke koje su vlasti podijelile broj svojih zaposlenih prema tom konkursu i tačno se znalo koliko koja stranka može zaposliti svojih, tako reći, službenika, odnosno rodbinskih članova u aerodrom Tuzla. Resorni ministar već je zatražio reviziju zapošljavanja. Jesam tražio u ministarstvu, mislim da će do kraja ove sedmice doći u ministarstvu tačni podaci vezano za reviziju zapošljavanja na javnom preduzeću Međunarodni aerodrom Tuzla. Spiskovi su krojeni u centralama stranaka. Direktor aerodroma priznaje da su premijer Bego Butić i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Senad Alić vršili pritisak na njega da zaposli određen broj stranački podobnih kandidata. Pritisaka i lobiranja, ja bih to rekao, lobiranja je bilo. Mi smo imali kao menadžment jako korektnu saradnju sa vladom Tuzlanskog kantona, sa premijerom, predsjednikom Skupštine, tako da nismo bili u situaciji na bilo kakav način da se odupiremo svim tim stvarima. Karasalihović se nije odupirao ni kada je sklapao ugovor sa svojim sinom, koji ima poslovni štand na Tuzlanskom aerodromu. Radi sa jednom slovenačkom kompanijom. To je Bosnijom Inicijom? Nije, slovenačka kompanija koja se zove Travel Dental Slovenija. I imaju on kakve poslovne relacije? Imaju poslovne relacije. Imaju? Kakve imaju? Pa ja vam kažem da neću da razgovaram o svom sinu. Njegov sin, odgovorna osoba za free shop koji je otvoren u objektu aerodroma. Mislim da je to čisti sukob interesa. Ako on kao direktor aerodroma izdaje u zakup poslovni prostor firmi koji zastupa njegov sin i dogovara, međusobno dogovaraju cijenu zakupa, da je to čisti sukob interesa. On je također bez konkursa zaposlio sina izvršnog direktora za razvoj i marketing Tuzlanskog aerodroma Envera Jukanovića i u tome također ne vidi ništa sporno. Njegov sin je zaposlen na Međunarodnom aerodromu Tuzla od 2013. godine kao svi ljudi koji, drugi ljudi koji su ovdje zaposleni. I nastavio da radi sve neke svoje posao koji radi. I dalje radi. Zapošljavanjem rodbine i aktivista stranaka na vlasti, Karasalihović je osigurao sebi još jedan direktorski mandat, tvrdi Mujačić. Ja znam, recimo, konkretno može se to provjeriti kroz poresku upravu ili kroz Zavod za zdravstveno osiguranje, koji su sve ljudi primljeni na aerodrom. Znam da je Boris Tadić, sin Milenka Tadića, a tad Milenko Tadić je bio predsjednik nadzornog odbora koji je mene smijenio. Znam da ima Smajlovića iz Vitinice, odakle Zekerija Smajlović, član nadzornog odbora koji je sad u aktualnom nadzornom odboru. Znam da ima puno onih ljudi koje je on doveo sa sobom, koji maltene nisu prošli određene konkursne procedure, ali tamo su rade, sklopili su ugovore i vjerovatno su to neki razlozi zašto nadzorni odbor, odnosno zašto on ima podršku nadzornog odbora. Komisiju koja je odabrala baš njega kao najbolje rangiranog kandidata za direktora formirao je upravo Karasalihović. Kantonalna vlada potvrdila je njegovo imenovanje, mada je on dovođen u vezu sa međunarodnim švercom oružja u Kongu,
koji je bio pod UN-ovim embargom. Dovodi se čovjek za direktora aerodroma koji je osumnjičen za međunarodni šverc naoružanja. Rifat Karasavić je sa nekim imao firmu koja je obavljala transport oružja sa aerodroma Tuzla negde u Tursku ili Kongo ili dalje. No to nije sve. Ovo je ugovor koji je Karasalihović potpisao sa naftnom industrijom Srbije za nabavku nafte za Tuzlanski aerodrom. Ugovor, čija je vrijednost oko 3 miliona maraka, potpisan je bez tendera. Međunarodni aerodrom Tuzla je potpisao ugovor sa NIS-om uz saglasnost vizira, znači trosluveni, kako na koji način se dobija i stadiva međunarodni aerodrom Tuzla. Znači direktnom pogodbom ne treba... Direktnom pogodbom, da. Bez tendera. Bez tendera. Zanimljivo je da je za prijevoznika nafte odabran Junuzović Kopeks iz Lukavca, firma koju su godinama spominjali u mutnim poslovima u tuzlanskim rudnicima. Sa Junuzović Kopeksom Karasalihović je formirao firmu MySky, koja je sa tuzlanskog aerodroma prevozila putnike na relaciji Tuzla-Beč. Avion su iznajmljivali od Montenegro Airlinesa i brzo propali. Nisu Crnogorci dogovorili sa Junuzovićem, a Montenegro je dogovorio sa MySky. A najnormalnije je da sam ja kao menadžer i kom je bilo u interesu ovoga aerodroma Tuzla, kom je bilo u interesu da se otvori linija Beč, Tuzla Beč, tražio poslovne ljude da je spojim kako bi se mogao nabaviti. Samo mjesec dana od veličanstvenog otvaranja koje su uveličali kantonalni premijer i predsjednik skupštine, aviolinija Tuzla Beč je ugašena. Taj, ali i ostale poslovne promašaje trebao bi nadzirati nadzorni odbor kojim upravlja Asim Bečić, koji je u direktnom sukobu interesa. On je istovremeno vlasnik turističke agencije Golden Tours, koja potpisuje ugovore i godinama posluje sa tuzlanskim aerodromom, kojim vladaju stranački i razni interesni lobiji, a ne interesi države i običnih građana, koji poput Imamovića nikada ne mogu dobiti priliku za posao i dokazivanje struci. Priliku su međutim dobili pripadnici selefijskog pokreta, a bliska nas prošlost uči da su slični često bili predmet manipulacije radikalnih vjerskih vođa koji ih koriste za ostvarivanje svojih ekstremnih ideoloških ciljeva. Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine opljačkane. 4,5 miliona maraka nestalo je u sumnjivim rabotama. Za sada toliko. Sumnja dotiče bivše direktore. Prepravljali su odluke, trošili više od dopuštenog, popravljali već popravljene dizel lokomotive. Za poštene željezničare i vozove koji ne voze. Nermin Kajmrić. Vagoni sve prazniji, pruge sve pustije. To je najkraći i najtačniji opis naših željeznica danas. Razlog – kriminal. Novci su se izvlačili u privatne džepove na najbizarnije načine. Prisjetimo se samo dijela cifri izgubljenih na pojedinim projektima. Ako vam kažem da je TIS 7-8 miliona, da je recimo CIOS 15 miliona, da je ne znam, Metalka 600 hiljada, da je 800 hiljada sutra kod onoga Cibosa, ne Cibosa nego Cerola, Brčko za goriva. Kad vam kažem da je recimo problem kod SAP-a 2 miliona nenamjenski utrošeni sredstava, ako vam kažem da su problemi u tome ogromni, 100 milioni. Dio tih miliona od prije nekoliko dana je i u optužnici koju je podiglo Sarajevsko kantonalno tužilaštvo. Osumnjičeni su bivši direktor javnog preduzeća Željeznice Federacije BH Narcisa Džumpur i 7 njegovih saradnika. Sejo Ramić, Smajo Salketić, Ninoslav Lučić, Erih Šandor, Sufer Vlajčić, Svetlana Mujkanović i Nasir Silajđić te firma Gredelj Sarajevo kao pravni subjekt. Osumnjičeni su za kriminal težak više od 4,5 miliona maraka. Radili su suprotno interesima javnog preduzeća Željeznica Federacije tako što su na razne načine besramno izvlačili novce preko privatne firme Gredelj, vlasnika Silajđić Nasira. 2008. godine Narciso Džumhur kao generalni direktor i članovi uprave Ramić, Salketić, Lučić i Šandor, svi izvršni direktori, dogovorili su sa Nasirom Silajđićem da njegova firma Gredelj popravi i modernizira 3 dizel lokomotive i 1 dizel električnu lokomotivu. Ukupna cijena radova po ugovoru iznosila je više od 14 miliona maraka, iako je planirani budžet iznosio 8 miliona maraka. Svi su znali da privatna firma Nasira Silajđića nema ni vlastite pogone, ni materijalne, ni kadrovi,
kadrovske uslove za rad na popravkama lokomotiva, ali je Sarajevski Gredelj naveden kao izvođač radova. Modernizacija i popravka lokomotiva rađena je dakle u firmi Gredelja. Firma Gredelj smještena je u jednom od ovih stanova ove zgrade. Mislite li da je moguće raditi popravku lokomotiva ovdje u centru grada? Pokušali smo doći do vlasnika sarajevske firme Gredelj Nasira Sileđića, koji prema dokumentima također živi ovdje u stanu gdje se nalazi njegova registrovana firma za popravku lokomotiva. Nažalost, iako čujemo glasove, niko nam ne otvara. Sve se u stvari radilo u zagrebačkoj firmi Gredelj. Najprije se usmeno sve dogovaralo sa Antunom Fabekom, tada predsjednikom uprave zagrebačkog Gredelja, tvrdi naš izvor, a potom je sklopljen ugovor između sarajevske i zagrebačke firme. Kako saznajemo, zagrebački Gredelj je u cijelosti obavio poslove popravke lokomotiva i zato dobio nešto više od 8 miliona maraka od sarajevskog Gredelja. A onda je Silajđićeva firma Željeznicama Federacije ispostavila fakturu, ali u iznosu od blizu 12,5 miliona maraka. Tako je Gredelj Sarajevo bez ikakvih izvršenih radova i usluga zaradio više od 4 miliona maraka. Na pravosuđu je sada da utvrdi kome je otišla ta razlika u cijeni. Biće interesantno čuti i objašnjenja zašto je taj posao tadašnji menadžment uopšte prepustio privatnoj firmi Gredelj kada za to postoje obučeni uposlenici Željeznica Federacije. Na to smo upozoravali prije 2 godine. Mi smo sad u zadnje vrijeme, znači sa svojim ljudima, nismo stranog operatera angažovali, sa svojim ljudima odradili 200, remontovali 200 vagona, ušteda po vagonu neke po 5000 prosječno, to je 1 milion maraka mi smo uštedili, znači zato što smo radili vlastitom radnom snagom i vlastitim radionicom. Kako je ranije bilo? Ranije je radio strani operater Revom Dobošica iz Dubošice do Zvukavca. I to je radilo preko Gredelj firme iz Sarajeva koja je bila posrednik u toj priči. I koliko se izgubilo? Pa izgubilo se tu dobrih miliona, da vam kažem iskreno. U međuvremenu saznajemo da je zagrebački Gredelj još od 2012. godine pod stečajnom upravom, a Antun Fabek, tadašnji predsjednik uprave, je u penziji. Iz Željeznica Federacije preko privatne firme Gredelj Sarajevo nastavilo se izvlačiti novci 2009. godine kada su Narcesu Džumhur, Sejo Ramić, Ninoslav Lučić i Erih Šandor na sjednici uprave društva jednoglasno donijeli odluku da Željeznice Federacije plate dodatnih blizu pola miliona maraka kao priznavanje troškova nepredviđenih radova privatnoj firmi Gredelj Sarajevo, i to za one lokomotive koje su u stvari rađene u Zagrebu. Malo je bilo i to, pa se još pomoglo privatnoj firmi Gredelj, i to tako što je ista garnitura sa Džumhurom na čelu, bez odluke nadzornog odbora suprotno zakonu i statutu firme, imovinu Željeznica, 2 dizel hidraulične lokomotive, stavila pod zalog kao bankovnu garanciju za kredit od 8 miliona maraka, a koju je podigla Silajđićeva firma Gredelj. Kada je Federalna uprava policije 2010. godine počela provoditi istražne radnje, Narcisa Džumhur i Sejo Ramić su krivotvorili originalne odluke o dodjeli spomenutih ugovora i tako učinili još jedno krivično djelo. Razgovarali smo telefonski sa osumnjičenim u ovom predmetu. Niko nije želio pred kamere, a svi su drugim prebacivali odgovornost. I prvooptuženi Džumhur isto je uradio. Ima tu još dosta kolega. Ja sam isti među jednakim. Imate gospodina Salketića, profesora doktora, koji je bio direktor operacija, znači konkretno tog posla i cilog. Imate Seju Ramića, koji je bio... Naravno da se ja imam. Narcisu Džumhur je 2010. godine smijenjen. Potom je zatražio sporazumni prekid radnog odnosa i uredno mu je isplaćena otpremnina u iznosu od 10 prosječnih plaća, iako su u prethodnoj 2009. godini prema izvještaju federalnih revizora Željeznice Federacije napravile rekordnih 62 miliona maraka gubitka. U vrijeme dok je gomilao milionske gubitke u Željeznicama Federacije, Narcisu Džumhur je postao vlasnik ove zgrade kao i restorana u centru Sarajeva, a sve je registrovano na ime supruge. Naš izvor pojašnjava, na popisu nekretnina više milionske vrijednosti u vlasništvu familije Džumhur nalaze se i 2 vile u Blažuju kod Sarajeva. A kada su Željeznice u pitanju, nezaobilazno se mora spomenuti i 130 miliona maraka potrošenih za kupovinu vozova, koji u Bosni i Hercegovini nisu prevezli ni jednog putnika. Talgo vozovi su također nabavljeni u Džumhurovo vrijeme. Da bi izašli preko Save, mi moramo imati vozove koji idu 250 km/h, jer kako doći u Beč ako nemamo takvog voza?
Te 2005. godine on je zajedno sa tadašnjim premijerom Hadžipašićem i ministrom saobraćaja i komunikacija Nedžadom Brankovićem potpisao kreditni ugovor sa vladom Španije. Slučaj Talgovozovi otvorilo je tužilaštvo Bosne i Hercegovine 2013. godine, no tri godine poslije, u decembru prošle godine, predmet Talgovozovi tužilaštvo Bosne i Hercegovine prosljeđuje kantonalnom tužilaštvu, i to u fazi prijave, iako se radi o međunarodnim ugovorima između Španije i Bosne i Hercegovine. Ne smije se zaboraviti ni slučaj koji više niko ne spominje, prodaja najprofitabilnijeg dijela željeznica, infrastrukture, hoteli i drugi objekti u kojima se također spominje Naser Silajđić kao i najbogatiji hercegovački željezničar Ivan Knezović. Na kraju, svjetska željeznička stvarnost izgleda ovako. Japan danas, super brzi, magnetski, levitirajući vozovi, napravljeni po uzoru na mač. Jure više od 500 km na sat. Možda stignu i kod nas za toliko godina. Samo u Bosni i Hercegovini je moguće da zaraza bude unešena u državu, a niko ne provjeri nalaz evropskih inspektora. I samo je ovdje moguće zaraziti hektare zemlje, a da niko ne odgovara. Zaražene sadnice malina za razvoj BH poljoprivrede. Semir Mustafić. Zaražene sadnice malina ovdje su bile zasađene. 27 ljudi iz Sanskog mosta i okoline dobilo je donaciju sadnog materijala i ostalo bez ičega. Malinari tvrde ukupno je uvezeno takvih 400.000 sadnica. Ja sam dobio maline 24. decembra, 27. decembra sam ih posadio, a znači poslije toga je pao snijeg, 13. odnosno 12. januara sam ih počupao. I znači one su predate, znači komisijski su spaljene uz prisustvo inspektora Federalne inspekcijske uprave u Sanskom mostu. I znači, dobili smo 7. januara obavještenje od koordinatora projekta UNDP-a. Ali nas, 27, znači mi smo većinom nezaposleni. Većina nas je ili uzela kredit ili pozajmila novac. Znači sve ovo što smo radili, mi smo to bacili u vjetar. Poljska fitosanitarna inspekcija dala je zeleno svjetlo za otpremanje poljskih sadnica malina u BiH. Na ulazu u Bosnu i Hercegovinu, tvrdi naš izvor, oštećenja na biljkama tražena su pogledom. Ozbiljne analize nije bilo, pa su zaražene sadnice bez problema ušle u našu državu. Sve je nabavljeno u okviru projekta UNDP-a za poplavljena područja u Bosni i Hercegovini i za 437 korisnika. Fitosanitarni inspektor u Poljskoj, dakle su sadnice i krenule, je obavio svoju kontrolu i dao pozitivan nalaz za mogućnost izvoza iz Poljske tog sadnog materijala i sva ta dokumentacija je naravno pratila pošiljku čitavu. Kad smo došli na granicu Bosne i Hercegovine, došlo je do ponovne kontrole bosansko-hercegovačkih fitosanitarnih inspektora i pošiljka je označena kao, da kažem, validna, u redu i puštena je u dalji promet u Bosni i Hercegovini. U Federalnom zavodu za poljoprivredu analizirali su sporni uzorak sadnice polke. Dobijeni rezultati pokazali su da su sadnice maline zaražene. Zatraženo je hitno obustavljanje dalje distribucije, ali stručnjacima iz ovog zavoda nejasno je zašto je sadni materijal podijeljen prije analize. Mi moramo intervenisati na vrijeme na samom graničnom prelazu da ne dođemo u jednu takvu situaciju. S druge strane, ja se pitam kako je došlo do podjele toga sadnog materijala poljoprivrednim proizvođačima prije nego što su utvrđene, analizom utvrđeni problem. I pitanje je šta znači naknadno raditi analizu, jer u tom slučaju moramo sve vaditi iz zemlje, spaljivati i poduzimati koje kakve radnje. Stručnjaci kažu da se radi o jako opasnom obavljenju maline, te da je sadnja pogubna za tlo, što predstavlja velike štete za poljoprivrednike. Narednih godina na istim parcelama nema sadnje. Što se tiče raka korijena maline, to je jedno od najopasnijih oboljenja maline. Ne postoji hemijski tretman koji može izliječiti biljku. Agrobakterijum tumefacijens se održava u zemljištu kao saprofit i može ostati u zemljištu jedno 2 do 3 godine. Samim time, najbolja mjera za borbu protiv ovog patogena jeste da se ne vrši uzgoj osjetljivih biljaka u 3 do 5 godina. Kako se moglo dozvoliti da bolesni sadni materijal uđe u Bosnu i Hercegovinu? Odgovore smo potražili u Federalnoj upravi za inspekcijske poslove. Iz njihovog dopisa vidljivo je da su se vodili isključivo nalazom kolega iz Poljske.
tvrde da na bazi slučajnih uzoraka nisu uočene indikacije na uzorcima, te da je pošiljka puštena u Bosnu i Hercegovinu. Istovremeno iz Federalne uprave za inspekcijske poslove ističu da se ne radi o karantenskom štetnom organizmu. Da je priča mnogo ozbiljnija i da se ipak radi o karantenskom štetnom organizmu potvrđuju iz laboratorije Federalnog zavoda za poljoprivredu Bosne i Hercegovine. Uvozna pošiljka sanica maline sa simptoma prisustva fitopatogene bakterije iz roda Agrobacterium koja uzrokuje rak korijena maline, o kojoj su obavijestile nadležne institucije, prilično uznemirila naše proizvođače, jer se zaista radi o značajnoj kulturi za našu zemlju. Još jedna potvrda da je riječ o fitopatogenoj bakteriji koja uzrokuje rak korijena maline dolazi iz Uprave za inspekcijske poslove Republike Srpske. Inspektori su odmah reagirali. Pod nadzorom fitosanitarne inspekcije u toplani u Gradišci je 12. februara izvršeno uništavanje pošiljke sadnica maline u količini od oko 180.000 komada, za koje je utvrđeno da su zaražene fitopatogenom bakterijom koja uzrokuje rak korijena. Fitosanitarna inspekcija je 24.12.2015. godine na području Republike Srpske presrela u prometu pošiljku zaraženog sadnog materijala maline iz Poljske, koja je uvezena preko graničnog prijelaza Izačić od strane uvoznika iz Mostara. Inspekcija dalje navodi da je u spornoj pošiljci uvezeno 211.000 sadnica, te da je značajan dio podijeljen poljoprivrednicima u oba BH entiteta. Domaći proizvođači negoduju, smatraju da ovih problema ne bi bilo da je sadni materijal nabavljen iz domaćih rasadnika. Kupljeno je nešto za manje para, ali lošije kvaliteta, i to je trebalo pretpostaviti da je lošije kvaliteta, zato što naši rasadnici u tu istu državu istu sadnicu izvoze i mogu biti konkurentni. Otkud odjednom ta sadnica da se uvozi iz Poljske u Bosnu i Hercegovinu? Mislim da je bio red da se sadnice, ne ulazeći sad u politiku, nabave u Bosni i Hercegovini. Ovako su sredstva od donatora ostala u Evropskoj uniji, a nama je došlo smeće. Iz UNDP-a navode da su se na tender mogle prijaviti sve firme iz svijeta i Bosne i Hercegovine, ali da ni jedna iz naše države nije posjedovala potrebnu licencu za traženu sortu malina. Međutim, firma Heko Bugojno tražila je objašnjenje od UNDP-a šta su bili razlozi zbog kojih nisu prošli na tenderu, s obzirom na to da su godinama prije njihove sadnice zadovoljavale sve kriterije. Tvrde da im je u odgovoru napisano da je presudila cijena, te da je povoljnija bila ponuda firme Kalem Trade iz Srbije. Razlika je u 35.000 maraka. Mislim da nije u UNDP upitan, nego je tu upitan gospodin Ismar Čeramida. Mi smo imali, moram reći, istaći i to da smo imali ugovor sa UNDP-om prije 4 godine na 270.000 dolara. Od tada, kako je počeo gospodin Ismar Čeramida tražiti izvana sadni materijal, mi od tada ne prolazimo na tom tenderu, odnosno kod UNDP-a. U konkretnom slučaju nabavke polke moram da naglasim da nijedan proizvođač sadnog materijala u Bosni i Hercegovini ne posjeduje zvaničnu licencu vlasnika sorte iz Poljske, tako da praktično je nemoguće legalno kupiti sortu polka u Bosni i Hercegovini, iako se ona i proizvodi i prodaje. BH proizvođači tvrde da je sortu polka moguće nabaviti u BH, ali postoje i druge koje su u istom rangu. U Udruženju proizvođača sjemena i sadnog materijala Federacije tvrde da posjeduju sve potrebne certifikate, a iz njihovih rasadnika izvozi se u zemlje Evropske unije. Svi naši rasadnici su upisani u fitoregistar Federacije Bosne i Hercegovine. Svi naši rasadnici posjeduju stručni i zdravstveni nadzor od nadležne institucije, ustanove i laboratorije. I svi naši rasadnici prije puštanja u promet sadnog materijala od nadležnih ustanova dobivaju adekvatne certifikate, odnosno uvjerenja o sortnoj čistoći i o zdravstvenom stanju. Tek nakon toga sadni materijal se pušta u promet. Očigledno je bilo mnogo propusta, malinari će štetu tek da trpe i gore od toga sami će je morati nadoknaditi. Čak i kad nove sadnice dođu, zemlja je kontaminirana i ovdje nema sadnje. Meni ostaje da plaćam rate kredita dalje. Da je ovo išlo sve normalno, sa tim ne bi bilo problema. Ako normalno mislite da uzimate kredit sutra ili da nemate problema sa bankom ili sa s kim već. Ali to je jednostavno na neki način sve teško.
Ekspanzija malinarstva u Bosni i Hercegovini je očita. Tome u prilog ide i podatak da je naša država na četvrtom mjestu u svjetskim razmjerama kada je riječ o proizvodnji malina. Ima dobar razmještaj proizvodnje, zasadi su raspoređeni od Krajine do Hercegovine, što znači da proizvodnja nikada ne može biti potpuno uništena. Otud dolazi i mišljenje proizvođača da im se podmeće, a od njih i kritika inspekciji, čiji je nemar skupo koštao domaću proizvodnju. U nastavku emisije prenosimo pristigle demantije. Advokat Milinka Stanića odaslao je demantiju u kojem kaže: od početka 1993. godine pa do kraja rata naš klijent nije vršio nikakvu zvaničnu dužnost u Vlasenici. Radna mjesta su mu bila na Palama i u Zvorniku. U demantiju advokata Miodraga Stojanovića stoji: gospodin Milenko Stanić je pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju svjedočio kao svjedok odbrane dana 29.1.2015. godine o svojim saznanjima vezanim za dijelove optužnice koji se odnose na ratna događanja u opštini Vlasenica 1992. godine. To nije bila njegova želja ili potreba, nego jednostavno obaveza kojoj se trebao i morao odazvati. U Republici Srpskoj nova stranka, izvorni SDS, izvorno će sigurno i da ga vodi izabrani predsjednik Vitomir Popović, izvorni dobitnik ordena Nemanjića, prvi saradnik Radovana Karadžića, izvorno prijatio novinaru Metkom Učavu. Gledali ste mrežu, hvala na pažnji, doviđenja.